Gornjem Milanovcu još 49 lica obolelo od COVID-19. Raspisan javni konkurs za sufinansiranje energetske efikasnosti na stambenim zgradama na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Odbojkaški klub Metalac Takovo u subotu igra protiv šampionskog sastava Vojvodine. Sutra prepodne kišovito u Gornjem Milanovcu. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite emisiju Dan na programu televizije Gornji Milanovac Plus. U Gornjem Milanovcu ukupno je vakcinisano 16.759 lica. Revakcinisano je 15.944 sugrađanina, dok je treću dozu vakcine protiv koronavirusa do sada primilo 2.883 Milanovčanina. U posljednja 24 sata još 49 lica je zaraženo koronavirusom, od kojih je osmoro dece, navodi se u izveštaju Doma zdravlja Gornji Milanovac. U COVID ambulantama juče su obavljena 324 pregleda, od čega 92 u pedijatrijskoj. Prema redovnom izveštaju opšte bolnice Gornji Milanovac u crvenoj zoni se trenutno nalazi 24 pacijenta, od kojih su 22 COVID pozitivna. U protekla 24 časa 4 osobe su upućene na kućno lečenje, a jedno lice je, nažalost, preminula. Javni konkurs za sufinansiranje energetske efikasnosti na stambenim zgradama na teritoriji opštine Gornji Milanovac raspisan je 23. septembra. Konkurs će biti otvoren 21 dan od datuma objavljivanja. Opština Gornji Milanovac je u četvrtak 23. septembra raspisala javni konkurs za sufinansiranje energetske efikasnosti na stambenim zgradama na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Ovim putem pozivam sve zainteresovane stambene zajednice da se prijave na konkurs preko svojih upravnika. Rok za prijavljivanje je 21 dan, kompletna dokumentacija može da se preuzme sa sajta opštine i neophodno je da se prilozi svi koji su dati u okviru te dokumentacije preuzmu. Između ostalog imamo i one privredne subjekte koji bi mogli da vrše tu vrstu radova. Znači, za razliku od prethodnog konkursa, ovde je potrebno oni privredni subjekti koji su izabrani od strane opštine da realizuju ovakvu vrstu podrške. U ovu svrhu u lokalnoj samoupravi uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike je odobreno 8 miliona dinara, a od toga je 6 miliona opredeljeno za izolaciju omotača i krovova, a 2 miliona za stolariju. Sezona asfaltiranja na području opštine Gornji Milanovac i dalje traje. U toku su radovi u industrijskoj zoni gde se rekonstruiše deonica puta prema firmi DAK Komerc. U toku su radovi asfaltiranju putnog pravca u industrijskoj zoni prema DAK Komercu. Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac, obišao je radove i najavio da je pored rehabilitacije pomenute deonice u planu izgradnja mosta u blizini ovog preduzeća. Imaćemo u planu da radimo i ovaj most, obzirom da je uzak. Uradit ćemo ove godine svu plansku dokumentaciju, pa ćemo vidjeti koliko će koštati, da li ćemo tražiti pomoć od države, da ćemo to mi sopstvenim sredstvima raditi. Kao što vidite, nastavlja se sezona asfaltiranja i na seoskom i na gradskom području. Mi gledamo pravilno da razvijamo celu našu opštinu, koliko radimo na selima, toliko da radimo u gradu, da pomognemo i industriji na ovaj način, da imaju lakši prolaz. Očekujemo vrlo brzo početak gradnje i pristupne saobraćajnice. To je nešto za čim vapi industrija Gornjeg Milanovca. Vi znate da samo iz jedne velike kompanije u Gornjem Milanovcu ima preko 70 šlepera dnevno i da danas ne mogu na adekvatan način koristiti autoput, ali za jednu godinu dana ja se nadam da ćemo imati izgrađenu i pristupnu saobraćajnicu i da ćemo onda mnogo lakše moći da koristimo autoput Miloš Veliki, to je da ga koristimo u punom profilu. Dužina trase koja se asfaltira je 100 metara, širina 4,5 metra, a izvođač radova je firma Delta Put DOO iz Beograda. U petak 1. oktobra počinje sa radom aneks sportske hale Breza, u okviru koga se nalaze najsavremenija teretana i fitness sala sa svlačionicama i tuš kabinama. Radove je finansirala Evropska unija posredstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. U uređenje nešto više od 780 metara kvadratnih i nabavku neophodne opreme uloženo je 42 169 000 dinara. Teretana i fitness sala predviđeni su za vežbanje profesionalnih sportista, sportskih klubova, ali i za sve građane koji se rekreativno bave sportom.
Radno vreme teretane je radnim danima od 8 do 22 sata, a subotom od 9 do 13 časova. Cena dnevne karte je 300 dinara, a mesečne 2500 dinara za građanstvo. Za asistenciju prilikom vežbanja u teretani biće zaduženi obučeni profesori sporta. Prva dva dana ulaz će biti besplatan za sve zainteresovane građane. Upotrebna dozvola za aneks sportske hale, bruto površine od 780,36 metara kvadratnih, izdata je 19. aprila 2021. godine. Inače, Gornji Milanovac se našao među 25 opština i gradova u Srbiji kojima su odobrena sredstva za finansiranje, izgradnje ili rekonstrukcije sportskih objekata. Pored redovnih popusta, krajem svakog meseca, knjižara biblioteke Braća Anastasijević nudi brojne pogodnosti i sniženja kada su u pitanju knjige domaćih izdavača. U toku je popust do 70% na kupovinu knjiga izdavačke kuće Vulkan, a akcija će trajati do kraja novembra. Dobri naslovi na jednom mestu očekuju ljubitelje čitanja svih uzrasta. Tokom popusta dolazi više čitalaca, posebno mlađe čitalačke publike, školske populacije, kažu u knjižari. Kao i svakog meseca u našoj knjižari biblioteke Braće Anastasijević, dakle i ovog meseca možete se upoznati sa i svakako kupiti i obradovati sebe i svoje najmlađe, odnosno članove porodice. Možete se upoznati sa raznim naslovima, naravno na akciji ovog meseca su Vulkanova izdanja. Recimo nešto za preporuku za naše drage čitaoce, naše drage posetioce. Noć je u haremu, ovdje imate jednu uzbudljivu priču. Za naše najmlađe i najdraže posetioce, dakle decu, imate najlepše basne sveta koje su 908 dinara, dakle snižene su. Popust je do 80% na određena izdanja i traje do kraja novembra. S obzirom na to da je školska godina počela, knjižara biblioteke Braća Anastasijević u ponudi ima i lektirni program, kao i brojna izdanja i edukativne sadržaje za najmlađe, predškolce i prvake. Sada su nam tražena izdanja lektira, dakle koje prate školski, osnovni i srednjoškolski programi i imamo bogat izbor, dakle za osnovnu školu uglavnom. Tu su recimo od Hajduka, autobiografije i ostalih izdanja koje svakako možete naći u našoj knjižari. Imamo zanimljiva dakle, izdanja, edukativna izdanja Pčelice, Vulkana i drugih naših izdavača koji također prate preškolski pripremni program. Tu su razne vežbanke, vežbalice i sav dakle, potreban edukativni materijal koji njima svakako olakšava prvi susret sa školom. Za čitanje je uvek pravo vreme, pa ove popuste valja iskoristiti i odabrati nešto od brojnih naslova, kako domaćih, tako i svetskih pisaca. U okviru projekta Nas teatra, decentralizacija kulture koji je podržan od opštine Gornji Milanovac, juče je na Rudniku odigrana nagrađivana predstava Nepozvani koju je režirao Jugra Divojević. U pitanju je drama Momčila Anastasijevića. U okviru projekta planirano je 11 predstava širom naše opštine, od kojih je već izvedeno 7. Projekat se po planu završava početkom novembra. Odbojkaški klub Metalac Takovo u subotu od 19 časova počinje debitantsku sezonu u Superligi utakmicom protiv šampionskog sastava Vojvodine koja će se igrati na domaćem terenu. Gornji Milanovac je dočekao i odbojkašku elitu. Po prvi put od postanka kluba Metalac Takovo će igrati Superligu koja počinje ovog vikenda. Na startu takmičenja u grad Podnorudnika stiže aktuelni prvak države Vojvodina. Želeo bih da pozovem sve sugrađane, prijatelje sporta da dođu i što većem broju podrže našu ekipu. Za nas je ovo bio, da kažem, dugi period priprema. Zahvalio bih se kompletnom stručnom štabu, upravi koja je podržala ekipu i učinila sve da je ekipa spremna da očekuje velikana Vojvodina. Mi u ovu sezonu ulazimo sa ambicijom ne samo da budemo, da kažem, rival koji će težiti da uzme neki poen, nego ulazimo u svaku utakmicu maksimalno i sa velikom ambicijom da pobedimo. Ja sam siguran da smo pojačanjima koje smo doveli, znači tu bih istakao par internacionalnih pojačanja,
to je Aleksandra Milivojevića koji je prošle godine osvojio kup i prvenstvo Crne Gore, sada je u našim redovima, jedan od najboljih igrača i nosioca igre. Zatim imamo pojačanje iz Irana, znači Pendar Momeni, znači momak koji je jedan od najtalentovanijih dizača tamo. Imamo znači dalje Krstića, Močića, zatim jednog od najozbiljnijih, odnosno najkvalitetnijih libera koji ima iskustvo u igranju Superlige, to je Lazar Močić i cela ekipa, da kažem, to je spoj mladosti i iskustva. I siguran sam da nećemo dozvoliti bilo kojoj ekipi da bude lak meč sa nama. Po svim karakteristikama, meč zakazan za subotu od 19 časova u hali Breza trebalo bi da bude za uživanje. Publici da vidi na delu momke koji su prošle sezone napravili istorijski uspeh, a igračima da se odmere sa najboljim timom Srbije. To je jedna utakmica koja treba da bude pre svega zadovoljstvo, pre svega za našu publiku, za grad Milanovac, a tako isto zadovoljstvo i za našu ekipu koja je satkana od iskusnih igrača i mladih igrača koji prvi put u svojoj karijeri igraju ovaj rang takmičenja, tako da treba njima da bude stvarno zadovoljstvo i prestiž da igraju protiv šampiona Srbije. Siguran sam da neće manjkati sigurno borbenosti u ekipi. Milanovčani su se tokom leta spremali na Kopaoniku, zabeležili su nekoliko hrabrujućih rezultata, dva puta savladali mladi Radnik iz Požarevca, uzeli dva seta Ribnici koja planira napad na vrh tabele i jedan Partizanu, tako da naš superligaš jasno pokazuje takmičarski karakter. Moram da naglasim da smo mi krenuli sa priprema nekog 2. augusta, već to nekih dobrih 2 meseca priprema. Očekuje nas ta prva utakmica sa šampionom države, sa znate svi Vojvodina i Seme, koja ujedno igra i Ligu šampiona i prvi je favorit za titulu i ove godine. Mogu da kažem da smo se dobro spremili. Što se tiče ove utakmice sa Vojvodinom, mi tu nemamo nešto puno da izgubimo, idemo maksimalno hrabro, požrtvovano, kao i uvek, da damo sve od sebe, pa nadamo se uz punu halu ovde u Brezi da možemo i da nikad se ne zna iznenadimo favoritu. Karte se mogu kupiti neposredno pred početak meča na ulazu u sportsku halu Breza, a cena ulaznice je 300 dinara. Za decu do 12 godina ulaz je besplatan. Meteorolozi za sutra u prepodnevnim satima najavljuju kišu u Gornjem Milanovcu. Jutarnja temperatura biće 10, maksimalna dnevna oko 20 stepeni. I pogledajmo još jednom najvažnije vesti koje su obeležile dan za nama. U Gornjem Milanovcu još 49 lica obolelo od COVID-19. Raspisan javni konkurs za sufinansiranje energetske efikasnosti na stambenim zgradama na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Odbojkaški klub Metalac Takovo u subotu igra protiv šampionskog sastava Vojvodine. Sutra prepodne kišovito u Gornjem Milanovcu. Poštovani gledaoci, pratili ste dan. Hvala na pažnji i prijatno veče.